Prvak Bosne i Hercegovine futsal klub Salines Tuzla City proteklog vikenda je organizovao veoma jak turnir Salines Cup 2020 uz učešće 4 ekipe. Pored domaćina nastupili su Ekonomac iz Kragujevca, Aurelija iz Vinkovaca i futsal tim Tuzla. Svoj kvalitet potvrdio je Salines Tuzla City koji je bez primljenog gola osvojio prvo mjesto. Nakon što su u polufinalu savladali Aureliju sa 6-0, u sinoć odigranom finalu izabranici trenera Predraga Rajića su istim rezultatom pobijedili i Ekonomac. Vinkovčanima je pripalo treće mjesto nakon trijumfa nad futsal timom Tuzle nakon penala. U regularnom toku je bilo 5-5. Interesantno je da je futsal tim Tuzle i u polufinalu poražen nakon penala od Ekonomca. Prava je šteta što zbog pandemije koronavirusa utakmicama nisu mogli prisustvovati gledalci jer bi zaista uživali u odličnim mečevima, a imali bi i priliku da vide sjajnu ekipu Salines Tuzla City koju ove sezone, pored prvenstva Bosne i Hercegovine i Kupa, očekuje i nastup UEFA Ligi prvaka.